Jeden, dva, tři i... O Mariana, pom, pom, sladká malá Mariana. Trudna sam. Što kad otmičari... Drži se, Ljubo, možete to. Ja, no ja sam. ...postanu taoci... Gotovo. ...vlastite spačke. Ko je vas tako očerupo? Jesi ti sigurna da je to Brankovo djete? Kako se glasi ovo? Šta vi mladi mislite? Da je ljubav lagana? Ne može muško, kriva glava radi. Onaj balavi policajac. Šta njega ne zovu? Metar. Sam ja to sad postala zamjenica, ha? Darmar. U ponedjeljak. Nakon serije Kud puklo da puklo. Na Novoj TV.